NATO mora biti spreman za direktnu konfrontaciju sa Rusijom u roku od 3 godine, upozorava šef Poljskog biroa za nacionalnu bezbednost Jacek Severa. Poljski zvaničnik veruje da će Rusija sigurno napasti zemlje NATO alijanse nakon okončanja sukoba u Ukrajini, a prognoze nemačkih stručnjaka, koji su rekli da će ruskoj vojsci biti potrebno od 5 do 9 godina da se oporavi, nazvao je previše optimističnim. Prema poljskom bezbednjaku, u roku od 3 godine Rusija će biti spremna za direktan sukob sa alijansom, pošto je ruska industrija prešla na ratni režim. S tim u vezi, pozvao je zemlje Saveza, posebno one koje se nalaze u blizini granica Rusije, da se intenzivno pripreme za rat. Došlo je vreme da se na istočnom krilu stvori sposobnost koja bi poslala jasan signal odvraćanja od agresije, izjavio je poljski zvaničnik. Severa tvrdi da Poljska radi pravu stvar time što jača svoju vojsku i kupuje oružje i opremu od drugih zemalja. Sve ovo treba da pomogne u slučaju sukoba sa ruskom armijom. Poljaci s vremena na vreme pale vatru i čini se malo gde se podgreva antirusko raspoloženje kao u Poljskoj, naročito u mandatu desničarske partije Pravo i pravda, gde je zvezda svake poljske nabavke zapravo ministar odbrane Mariusz Blaszczak. Tako je bilo i nedavno kada je poljsku nabavku samohodnih artiljerijskih sistema K9 koje proizvodi južnokorejska odbrambena kompanija Hanwha Defense pravdao rečima: izvlačimo pouke iz rata u Ukrajini, modernizujemo naše raketne snage i artiljeriju. Poljska vojska će dobiti još 152 južnokorejske samohodne haubice K9. Poljaci će navodno dobiti samohodke u 2 verzije, K9A1 i K9PL. Pored samih haubica, Poljska će dobiti rezervne delove i potrošni materijal, kao i desetine hiljada artiljerijskih granata kalibra 155 mm. U julu 2022. Poljska je sklopila okvirni sporazum sa južnokorejskom kompanijom o nabavci 672 samohodke K9, od toga 212 u verziji K9A1, koje će biti proizvedene u Južnoj Koreji, naknadno nadograđene na nivo K9PL. Isporuka samohodnih haubica planirana je do 2026. Poljska će tada početi da dobija samohodke u verziji K9PL, koje će se graditi u poljskim kompanijama. Verzija K9PL se razlikuje od osnovne K9A1 po prisustvu integrisanog poljskog sistema za kontrolu i pozicioniranje i kompletu za automatsko upravljanje vatrom. Poljska mobiliše snage do granice Unije, Rusije i Belorusije raspoređujući nove jedinice u istočnom pravcu. Novi tenkovski bataljon oruženih snaga pokriva južnokorejskim tenkovima K2, pravac Brest. Glavna lokacija nove formacije je naselje Čertajev, okrug Semjatič, podlaskog vojvodstva. Bataljon će pokrivati Brestski pravac, a glavni zadatak je obuzdavanje agresora sa istoka, tako tvrde poljski vojni zvaničnici. Ministarstvo odbrane počelo je formiranje nove prve pešadijske divizije u septembru prošle godine. Planirano je da obuhvati 12 vojnih jedinica, 4 brigade, 1 artiljerijsku brigadu, 4 puka i 3 specijalna bataljona. Ukupna snaga divizije trebalo bi da premaši 30.000 ljudi. U službu će ući američki tenkovi Abrams, južnokorejski K2 Black Panther. Podsećamo da je u septembru na poligonu Oržiš, blizu ruske granice, tačnije sklave Kaliningrad, poljska vojska izvela manevre otvorene za javnost. U vežbi pod nazivom Jesenja vatra, Poljska je pokazala neke od novih sistema naoružanja koje je dobila u procesu povećanja svojih odbrambenih resursa od potencijalne pretnje iz Rusije.